Lijep pozdrav poštovani gledaoci, gledate Minut vijesti. Rasim Pljevljak, pripadnik Alfa tima jedinice za specijalnu podršku SIPE, izvršio je jučer samoubistvo na području Stojčevca tokom pokušaja njegovog hapšenja. Pljevljak je u subotu u Sarajevu iz pištolja ubio Sadetu Alomerović, s kojom je bio u ljubavnoj vezi, a teško ranio njenog brata Sameda. Demobilisani borci Republike Srpske, nezadovoljni stanjem u kojem se nalaze, jučer su treći put protestovali u Banjoj Luci. Zahtjevi isti, ostavka Pantelije Čurguza, predsjednika Boračke organizacije Republike Srpske, kao i da resorno ministarstvo objavi po kojem osnovu i ko tačno dobija novac iz budžeta. Predsjednika Republike Srpske Milorad Dodika bivši borci optužili su da je prodao fabrike, a ljude ostavio na ulici. Član glavnog odbora SNSD-a Dušanka Majkić tvrdi da je košulja koja se zove Bosna i Hercegovina postala pretjesna za Republiku Srpsku. Kaže da je Bosna i Hercegovina nemoguća misija i da će to trajati dok postoji želja i volja Republike Srpske. Ona je ovom prilikom kritikovala i rad ministra vanjskih poslova Zlatka Lagumdžije, a smatra da je neprihvatljiv njegov zahtjev upućen Evropskoj uniji da se Bosna i Hercegovina tretira kao poseban slučaj. Gledali ste Minut vijesti.